Na optužbi Srbije da Crna Gora nedovoljno sarađuje u borbi protiv organizovanog kriminala, potpredsjednik vlade Crne Gore Svetozar Marović je poručio. Nije važno ko će biti jači u optužbi, nego ko će biti bolji u rezultatu. Tako da je rezultat, opet s druge strane, nemoguć ukoliko ne sarađujete. Ne možete sarađivati ako se optužujete. Tako da vjerujem da će predstavnici pravosudnih organa, Ministarstvo pravde, danas i u Beogradu neke stvari pojasniti, otkloniti neke prepreke, vjerovatno ako ih ima i u saradnji, ali mislim da sa svemu u tome dao onako naglašena politička, ako da kažem, intonacija. Tako da mi se često puta učinilo posljednjih dana u stvari da se ne traže oni koji su osumnjičeni za probleme sa ovim velikim narkoposlovima, nego da je na neki način sama Crna Gora na meti, da treba Crnu Goru, onako da kažem, okriviti, osuditi bez dokaza, samo zato što poštuje svoj ustav ili što radi slično što rade i druge zemlje, na primjer. Ne želim se baviti detaljima jer je to stvar koja ne bi svakako, kad uđete u tu temu, vjerovatno pomogla razumijevanju. Meni je stalo da se razumijemo i da tražimo rješenja koja će biti dobra za sve nas. Marović vjeruje da će, kada su u pitanju odnosi Crne Gore i Srbije, u razgovorima ministra pravde Miraše Radović i Snežane Malović u Beogradu, mnoge stvari biti razrešene u interesu onoga što je akcija, a ne onoga što je optuživanje.